إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. بيجي شباب تبراني أبو عثمان النهدي كاجي čuo sam Salmana al-Farisija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko se abdesti u svojoj kući, potom upotpuni svoj abdest onako kako je propisano, potom dođe u džamiju, on je Allahov gost, a pravo gosta je da ugost, pravo domaćina je da ugosti gosta. Ovaj hadis nam, dakle, govori kolika je vrijednost dolaska u džamiju i kome čovjek dolazi u goste, znači kada dolazi u, jeli, u džamiju. I ovaj hadis ocjenjuje dobrim imam Munziri i Šejh Albani rahmetullahi alejhim. I bliže vam Tirmizi i Ebu Davud od Burejde, lesne mi je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: بشر المشائين إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. كاجي أبردوي أني كوي إدو جاميو по ночной тами под пуним светлом на судньем дане. Значи, погледайте награде. Ovdje si išao po noći u džamiju, bit ćeš, znači, mrak, tama, ne vidiš put, pa si strpio se na tom putu, na sudnjem danu imaš potpuno svjetlo. Kada ljudi budu tumara, ne zna ko će kuda, ti imaš, znači, svjetlo koje te vodi i kojim znaš kuda, znači, da ideš. I došlo je kod Buhari i kod Muslima od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada god čovjek krene u džamiju ili se vrati iz džamije, Allah mu pripremi novo mjesto u džennetu. Krenuo si u džamiju, pripremio mjesto u džennetu. Vraćaš se, drugo mjesto. Odlaziš, novo, ljepše mjesto. Ideš i kada god kreneš, znači, imaš novo mjesto u džennetu. Možeš zamisliti kakva je to nagrada, znači, za odlazak u džamiju. A svakako ovo se ne može, znači, raditi, osim ako imaju džamije, ako su Allahove kuće napravljene na zemlji i, znači, ako se one posjećuju. I bilježi Muslim od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko se abdesti u svojoj kući, potom ode u jednu od Allahovih kuća da obavi jedan od propisanih namaza, kaže, jednim korakom Allah mu piše dobra djela i diže u stepene u stvari, a jednim briše loša djela. Znači, korak iš jedan put, izbrisan grije. Drugi korak, stepen više. Korak ponovo, više se grije. Drugi korak, stepen više. I tako. Znači, samo za koračanje. Ako je to nagrada za koračanje, što mislite kakva je nagrada za sami namaz? I kakva je nagrada? Jer koračanje, to je li to cilj ili je sredstvo? Sredstvo do cilja. Cilj je obožavanje Allaha za ođel i namaz. Da tako? Šta je ilm? Sredstvo ili cilj? Sredstvo. Sredstvo. Ilm je sredstvo. Šta mislite, koliko su došlo hadisa o nagradi, znanja i tako? Šta mislite da kakva je nagrada kad učiniš dotično djelo? Jer ilm nije ni zbog čega drugog nego da šta? Nego da bi znao praktikovati, da bi znao Allahu pokoriti za ođel. Da tako? Pa čovjek, je li tako, to sredstvo, znači, uzmeš koliko ga trebaš. I zato dođe vrijeme da čovjek ne mora više šta da uči, je li tako? Kao mi, je li tako? Naučili što smo naučili, to je to i nema potrebe da se plaho, je li tako? Ne damo mi sebi zove, je li tako? Nije tako.
Nije tako. Dobro. Šala da nije tako. Znači, jedan korak čovjek bi sa njim sebi izbisao, znači jedan od griha, a drugim korakom znači sebi digao deređu što je velika nagrada. I bliži imam Tabarani u svom velikom Mođem sa ispravnim lancem prenosilaca od Ibn Omara da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kad se čovjek abdesti u svojoj kući, upotpuni svoj abdest i iziđe u džamiju, ne izlazi nego zbog namaza. Ne izlazi zbog namaza. Kad čovjek može ponekad izlazi u džamiju, tako, ganja dužnika, čovjek podužan pare, zadnji će naći. Ili zbog nekog drugog cilja. Ne, izlaziš u džamiju radi čega? Radi namaza. Kaže, njegova desna noga briše mu grijehe, a lijeva diže stepene sve dok ne uđe u džamiju. Znači, ovo je u istom znači, smislu kao i prethodni hadis. I prenosio se Ebu Umame od Bahide da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: trojica Allah garantuje za njih. Čovjek koji iziđe na Allahovom putu, Allah garantuje za njega dok se ovaj ne vrati sa ratnim plijenom ili ga Allah ne usmrti. I čovjek koji je izišao u džamiju, Allah garantuje za njega dok ga ne usmrti ili dok se ne vrati sa plijenom i nagradom. Nagrad je ovdje plijenom. I kad je čovjek koji uđe u svoju kuću sa selamom, on je, Allah garantuje za njega, čovjek koji uđe u svoju kuću sa selamom, misli se uđe u svoju kuću i poselami svoju porodicu. Kad uđe, poselami dakle svoju porodicu, pa takvom znači pripada nagrada mu stvoritelja, te barake, hotea. I došlo je jednom hadis koji je daif da se kaže, kada vidite čovjeka da ide u džamije, posvjedočite njegov iman. Vidite čovjeka da puno dolazi u džamije i stalno je u džamiju, posvjedočite, iako je hadis, on je ispravan kao značenje, smisao ispravan, nema sumnje. Ali nije ovaj ispravna ispravan njegov lanac prenosilac. Došlo je u hadisu koga bilježi Ibn Huzejme Tabarani i šejh Albani ga cenjuje dobrim, spominje ga u svojim vjerodostojnim serijima hadisa, da je od preznaka sudnjeg dana da ljudi ulaze u džamije, kaže poslanik sa osvijem, od preznaka sudnjeg dana je da ljudi prolaze kod džamije, kroz džamija da neće klanjati, ima dva rekjata. Uđe u džamiju i šta ulazi, sjedi. Samo s vratama, sjeda. Čuo sam šejh Albani da kaže sjeda, kaže kao kokoš. Gnjezdo bi dolje. Samo se kada samo se svali dole, ne klanja Allahu dva rekjata. To je preznaka sudnjega dana. Znači, a mi vidimo da je to danas kod mnogih ljudi zastupljeno, tako, pa oživljavati ovaj sunnet nije šta. Nije ništa drugo do džihad na Allahovom putu. Oživljavanje, znači onoga što sudu mrtvi od vjere, džihad na Allahovom putu. Kad kažemo preznak sudnjeg dana, ljudi odmah ne mora znati da je svaki preznak sudnjeg dana ružan, ruža stvar. Nije svaki preznak sudnjeg dana nije ruža stvar. Pojava Mehdija, to ruža stvar. Pojava Isa alejhiselam. Ne mora znači da je svaki preznak sudnjeg dana, da je to stvar koja je spomenuta, da je ona ružan, da je to ružan kontekst. Protiv, imamo najbolju stvar koja može biti na zemlji, to je preznak sudnjeg dana. Koja? To je pojava Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nema veće blagodati, a to je od preznaka sudnjeg dana. Tako. Preznaka sudnjeg dana. Tako da nije svaki preznak sudnjeg dana znači ružna stvar, nego može biti, a ne mora. Ili pokuđena, jel? I došao od Isu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ljudi znaju šta je u prvom safu i šta je, kako je nagrada, jel, onome ko uči ezan, kaže, da ne bi dozvolili jednim drugima, osim taman da bacaju i kocku. Znači da se kocka baci, ne bi dozvolio niko nikome da drugi uči ezan. Tako dvojica došle zajedno, ima isto pravo da uči ezan. Oni bi znači rekli, moramo izvlačiti šta? Klipice ili slanke ili nešto, ali to je ta kocka, misli se, tako. Jer kockanje u šerijetu, to nije haram. Ta vrsta kockanja, da se kocka baci, na koga ispadne nešto. I kocku su koristili Yunus a.s. i koristio je Zakirija a.s. i koristio je naš poslanik a.s. To su trojica poslanika koji su koristili kocku. Pa je bacanje kocke za izvlačenje, jel tako? Dobro. Bacanje kocke i kockanje, gdje je razlika?
Bacanje kocke je dozvoljeno. Ali kockanje nije. Gdje je razlika? Razlika je u tome što bacanjem kocke mi, dobro me slušajte, potvrđujemo hak i pravo nekoga kome je šerijet dao to pravo. Pa mi odaberemo između dvojice kojima je šerijet dao pravo dotično samo koji će. A jedan i drugi šta imaju? Pravo. A za kockanje, kockanjem se daje nekome pravo. I to je haram. Jel' jasno? Ponovit ću. Znači, kada kockanjem se daje nekome pravo, daje se određenoj osobi pravo koje šerijetski nema. To je kockanje. A izvlačenjem tih, ili kockom bacanjem, koja je dozvoljena, jeste da damo pravo nekome kome šerijet dao pravo. Pa se samo izabere šta? Prednost kome će dati, u redu. Jer ne mogu oba dvoje isto vrijeme. I onda samo mi kažemo ti imaš pravo, ali to pravo nije mu dala ko? Kocka, bacanje kocke, nego mu ga je odredio ko? Šerijet. Vidite gdje je razlika. Pa kocka znači ima tu samo pravo znači da balansira, da smiri situaciju, a ne znači iznova da nekome daje nekako pravo koje čovjek ostvari, jel? Nema. Evo ako ću ovdje kazati, da bolje razumijete. Došli ljudi se kandidovali da budu profesori u škole. I dođe, treba svako da ima po 5 godina radnog iskustva. Ali ovaj što je došao, jedan nema, on ima 3 godine. I sad je njih 5 došlo, svi imaju po 5 godina, ovaj nema nego 3. I bace i on dobije, ovaj s 3 dobije da predaje. Jel on ima, jel on imao to pravo prije toga? Ne. Nego je dobio ga kako? Kockom. Ovo mi počinjava samo znači ovaj sa ovoga dunjavučkog aspekta, znači gleda. On je kockom dobio to pravo. Ne, ali ako bi svi imali to pravo, kao što je poslanik sa osvijem pacio kocku između žena koja će ići na put. Može sve jedna žena putovati sa poslanikom sa osvijem? Može, ima to pravo da putuje. Ali ne mogu sve, može jedna putovati radi svakoj situacije. Pa onda samo se kaže koja će to pravo sad iskoristiti, a one će to iskoristavati na jednog puta. Pa je tu razlika između znači kocke i kockanje. Razlika je jako precizna. Dobro. Pa je ovdje znači da ljudi dođu zajedno u džamiju i ušli zajedno i svaki od njih može ušte zajedno. Svaki došli prvi saf i krenuli zajedno u prvi saf. I zaglavilo. Ne može. Ne mogu dvojica ući u prvi saf. Koji će? Kaže, ne bi dozvolio da uđe, nego mogu, ali bacit ćemo ovu paru. Vredu. Dinar bacimo i šta ćeš? Tako. Runa broj. Jesno. Šta ćeš? I to je znači bilo čime, znači to se može, jel? Ovaj potvrditi. Kaže poslanik sa samog diskog kad leži mnogi glumađe i hakim i drugi. Čovjek koji sebi uzme džamije za, kaže se, za svoje mjesto gdje boravi najviše, da bi obavio namaz i zikr, činio, kaže, Allah mu se obraduje kao što se porodica otcu tog obraduje kada se on vrati. Tako, babu odsuta 6 mjeseci, vraća se, to je već kod kuće, da sve je pripremljeno, spremno na autobusu, stanice čeka, doček se priprema, to je, kaže, Allah se raduje, pazite braću, ovo nije mala stvar. Ko si ti, Allah, u rabu seba raduje? Hajde, reci, ko si? Znaš ko si? Ona je za koga je rekao, kad je prolazio Muhallab ibn Abi Safra, prolazio pored Malika ibn Dinara. A Muhallab ibn Abi Safra je bio, kaže, Isak je se bije i nisam nikad vidio boljeg emira od njega, vladara. Prolazio je pored onoga, Malika ibn Dinara, ali malo je onako prolazio sam, pun sebe, malo oholo. Pa mu kaže ovaj Malik ibn Dinar, poznat učenjak od Selefa, kaže mu Ja hada inna Allahe yubghidu hadil mišije. Kaže, slušaj me, kaže, Allah ne voli da se tako hoda. A on u sokrenu kaže, le'alleke la tedrimani. Kaže, ti vjerojatno ne znaš ko sam ja, još ti nisi ovaj. Viš čuo za mene, pa tako. Kaže mu, kaže, Wallahi inni le'alemu. Kaže, Boga mi ja znam ko si. Kaže, ko sam? Kaže, ente men evveluhu nutfetun kadira, u ahiruhu džifetun.
أوله نطفة مذرة وآخره جيفة الكذرة وهو يحمل بين ذلك العذرة. Tako Ibn Zahir, tako Imam Zahir ispomenuo svog sira. Kaže, ti si onaj, kaže, koji je nastao od prezrene kapi. Kaže, na kraju ćeš biti smrtljiva lešina, bit će hrana crvima. Svako će od nas biti hrana, crvi jedu, i ulazi gdje hoće, izlazi gdje hoće, ti pamet ne možeš ničim. A kaže, između toga, kaže, ti u svom tijelu nosiš najgore vrste nečistoće. Eto, kaže, ko si ti? Pa je ovaj stao, kaže, pravo si. Kaže, ti znaš kaže, ko sam. Upravo tako. Kaže Hasan al-Basri, kako se čovjek može, kaže, oholiti, a svaki dan briše sa svoga tijela dva ili tri puta neđasa. Kaže, Enes ibn Malik jednog dana Ebu Bekr, kaže, se popio na mimber i podsjećao nas na stvaranje čovjeka. Kaže, pa smo se sami sebi počeli gaditi. A sami, kažu, sami smo se počeli gaditi ko smo. Kako možeš, kaže, haj, kaže, pomiri između mene i babe. Ja se babom postođu, haj, pomiri. Kaže, ne mogu se mirjeti, zašto? Kaže, zato što si ti prošao kroz njegov mokraćni kanal. I kako se, kaže, čovjek može oholiti, a dva puta je prošao svaki čovjek kroz mokraćni kanal. Kod babe i kod mame. Eto, robe, haj, vidi, ko si, šta si, onda nakon toga ti se vidiš nešto. Ko si ti, bo? Nema, tebe nema nikakva. Uđe jedan virus mali koji se ne vidi golim okom, moraš ga mikroskopom tražiti, bacite na postelju da oko tebe igra elita doktora i antibiotika i aparata i svega i niko ti ne može dok Allah ne odredi da se povuku, niko pomoć ne može. Eto, ko si ti nevidljivi mikrob te baci u postelju. Kako se onda oholiš Allah, bro? E, i pored toga, pored tako nas slabih bića, Allah se tebi obraduje kad dođeš u džamiju. Možeš zamisliti. Kakva je to odlika biti musliman? Da nema ništa u islamu, nego ovo. Za muslimana, jedina odlika za muslimana je da se Allah obrade gledeš u džamiju, neko bi musliman, zbog toga, samo. To bi bio dovoljno razlog da budeš musliman. A da ne govorimo, znači drugo, da je čovjek musliman, on je uvijek, znači, on je taj koji je na dobitku. Kako god da bilo, kako god da se prvrta u dunjalu, lijevo, desno, čovjek musliman, on je na dobitku i ne može, znači, nikada izgubiti. I došlo je u hadisu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u šest situacija gdje se čovjek nađe, Allah će ga čuvati, garantovat će za njega. Kaže, na Allahovom putu, potom u džamiji, potom kod bolesnika, potom kad, znači kad dođe posti bolesnika, potom kad prati dženazu i u svojoj kući sjedi. Sjedi u svojoj kući, a ljudi miru njegovog šta? Zla. Tako. Imate ljude koji su najbolje kad je u svojoj kući, kad ne izlazi nikom. Mirni su svi od njega. A ima još jedna skupina koja je bolja od njega. Oni koji stalno spavaju. Ovi su još bolji od njega. Jer kad spava, onda je miran je od njega svako, i žena, i djeca, i imate ljudi, znači, koji je, on je napor samome sebi. On je samome sebi težak i težak je svakome oko sebe. On je stvoren ovdje na dunjalu, tako se je predstavio ovdje ljudima, da kaže ja sam vama azab. Gdje god da se pojavi, gdje god da uđe u društvo, gdje god da, on uvijek je spreman da napravi nekakav belan. Dakle, mi sam slučajac kažu, čovjek ima ružan ahlak, kaže njega i njegov pašće kući ga mrzi. Kad ga vidi da dolazi, pobjegne pod negdje tamo, sakrije se i kad prođe, tako, gledaj, prošao, gledaj, iziđe. Pojavi se u kuću, žena je u kuhinji se već nešto tamo zaigrala, djeca su pod stolom, tajac, niko ništa ne priča. Tako je po prirodi, tako. Težak, sebi težak drugima. Kad je u svojoj kući, da ne čini nikak, znači nikome šr, i kaže ovdje, imam muksirt, imam koji je pravedan, a ti dođeš da ga savjetuješ. Naravno, ako smiješ, jel? Dođeš kod pravilnog imama i savjetuješ ga, tako? Samo ako postoji danas takvi na zemlji koji će prijeti neđi savjet, je li tako? Kaže poslanik sa osam u hadisu koga držima muslim, hoću da vas obavijestim kako Allah briše vaše grijehe i čime diže vaše deređe, kaže u potpunjavanje abdesta kada vam je mrsko, hladno, je li tako? Izlazite napolje, hladna voda.
nije ti do tebe ustao, si legao prije sahat vremena, bio bila jacija odmah na sabah, nakon toga ustaviš, ne znaš ni gdje si, ni šta si, kad ti je teško. A, kazali smo da je nagrad shodna čemu? Shodno tegovi koju čovjek podnosi, ali pod uslovom da šta? Sam sebi da nije uzročio. Jesi ti uzročio sebi tegobu kada ti je sabah hrano, a jacija kasno? Nije sabah. Tad ima šanu. Nestalo struje, nema vode, tople, tako. Nestalo struje. Vi ne znate, ali znate kako sam ga upitali, kaže, ošli Amerikanca, pitali, šta ti misliš o nestanku struje? Kaže, šta je to nestanak struje? Nije nas to nikada desilo, ne znamo šta je to. Ošli u Afriku, piti čovjeka, šta misliš o nestanku struje? Kaže, šta je to struje? Nikad čuo. Otišli kod Arapa, muslimana, u muslimansku zemlju. Kažu, šta ti misliš šta je nestanak struje? Kaže, a šta je to šta ti misliš? Njega nikad u životu nije upitao šta ti misliš. Kod nje jedi šuti, znači nemaš izbora. Tako. Kod njega pitao šta ti misliš. Pa on sad pita, molim te, to šta ti misliš, to ne znam šta je to. Pojasni mi taj termin. Dobro. Kaže ovdje u hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, znači da potpuni čovjek abdest, znači kada mu je teško, kada mu je muka, kada mu je tegoba. I da znači korača puno do džamije, pa kad bi čovjek usitnio korake od džamije ima nagradu. Znači da usitni korake nije sporno. I da čeka od namaza do namaza, kaže to vam je riba, to vam je riba, to vam je, to vam je pripravnost na Allahov put. Kao da je čovjek u džihadu. Kao da je čovjek u džihadu. I zato danas ljudi imaju nekakve mašte. On bi nešto išao bi on negdje, hodao bi on po dunjalu, pomagao Allahu vjeru. Živ bio, hajde da te vidimo prvo na ovome ispitu gdje si položio. Čovjek nije u stanju, čovjek razmišlja, mašta o nekakvoj pomoći muslimanima velikoj, a svojom majkom ne priča 5 godina. Ti, o čemu razmišljaš? Ti moli samo Allaha da te makne iz naših redova, da ne smeta živi. Ti dok svojom majkom ne možeš, majkom 5 godina ne govoriš, ti trebaš znači da ama ne može tebe majka razljuti živ bio. Ti moraš biti po svojom majkom mali ko mušica da te nema nikako. I onda da se naučiš, ti ne možeš sa svojom majkom, kako ćeš moći sa mnom? Onom koja te rodila i koja te podigla i koja je zbog tebe život izgubila, sa njom ne možeš, kako ćeš moći sa mnom živi? Pa to znači, to su braće nakaradni kriteriji. I čudim se ljudima koji dođe i priča o džematu, kako treba bratstvo, kako treba nešto urediti, a svojim roditeljima znači relativno nos. Nećeš ti ništa u džematu napraviti, samo napraviti belaj u džematu. Nikako kada ti nećeš to u džematu dobiti. Došao u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je ovo je braćo obedio znači namaz, prolazio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pored jednog kabura, pa je upitao, kaže ko je u ovome kaburu, pa su kazali čovjek, kaže njemu je, kaže 2 rekata su mu draža od znači vašeg dunjaluka. 2 rekata su mu draža od vašeg, da čovjek dođe u džamiju da kaže 2 rekata draža mu nego sve što je ostalo. Znači, dijeliti na sve što je ostalo na dunjalku. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, u džami imaju ljudi, kružaci, koji sjede, kaže, njihovi sabesjednici su meleki. Oni dolaze sa njima. Kaže, ako ne dođu, oni se pitaju gdje su. A kaže, ako se razbole, oni ih obilaze. I ako imaju nekakvu potrebu, oni im budu u pomoći. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, čovjek koji je u džamiji, kaže, ili on kaže ima 3 odlike, ili kaže ima tu brata koji će ga nasavjetovati, ili riječ korisnu koju će čuti, ili kaže rahmet koga očekuje da mu se desi. Pa je znači dolazak čovjeka u džamiju, boravak u džamiji, ne može biti, znači ne može roditi nego dobri. Ne može roditi nego najbolji. I zato kaže uzvišeni Allah azza kada kaže ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين, ako lepše govori od onoga koji Allahu poziva
i radi dobra djela i sto kaže ja sam musliman, kaže od sto do sire mojezina. Zato što poziva ljude na, na namaz. Mojezin. Poziva ljude na namaz. I zato mojezin koga pozove na namaz i ko dođe, ima nagradu svi oni koje, koje je pozvao. Zato učenje je zana velika odlika, da će ljudi tako sa, sa mojezinim da će ovaj, imati posebne odlike na sudnjem danu. I zato hadisi koji govore o odlikama mojezina su kudi kamo veći i brojniji od hadisa koji govore o odlikama imameta. Kada neko neko spomene hadis o odlikama, fadiletima, da čovjek bude imam, teško bi šta našao. Osim da kažeš Allahov poslanik je sada bio imam, a nije bio mujezin. To bi ti bio jedan najjači dokaz. U protivnom, svi ti hadisi govore o odlikama, odlikama znači mujezina i učenja, znači i učenja ezana. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže mu jezini su a umenaul muslimin. Oni su ti koji spovjednici muslimana na njihovom počinjanju postom i prekidanju posta. Oni su ti koji mogu i post i namaz znači vezano je li za za mu jezinu. Kaže se da imam bamin, on je garant kada je čovjek u namazu, imam ti garant, to je za tvoj namaz, ako ti napraviš grešku, ne moraš činiti sebi sežde, to je jedan imam. A kaže, on mu jezin mu temenom, a mu jezin je pod emanetom. Kaže, Allahu dragi, kaže, uputi imame i uprosti mu jezinima. Uputi imame i uprosti mu jezinima. Subhanallah, ovaj hadis je čudan. Kaže, uputi imame i uprosti mu jezinima. Uputi imame zato što imam treba ilm, zašta? Da predvodi ljude, da znaš predvodi kako treba, da ide upućen. A mu jezinu oprosti zato što mu jezin može ponekad učiti tako minutu, dvije, prije, postaje, prije se bude orijentisali prema suncu, pa, pa to zahtjeva šta? Oprost zbog toga, jel? Zbog toga pristup. Ovdje se kaže, kad se kaže da je mu jezin pod emanetom, imamo dva tumačenja. Ili je pod emanetom u smislu da pazi na namaska vremena, da ne bi produžio ili skratio, pa da bi tako pokvario namaz ili post. I drugo se misli da je mu temenom, da je pod emanetom zato što su nekada mujezini davno učili i danas to se radi tako u nas sa minareta, gdje se radi, to je zamijenio sa mikrofonima, sa visokog uzvišenog mjesta. Sunnet je da se zna, uči sa visokog mjesta. Pa mujezin kad se popre na visoko mjesto, onda vidi kuće ljudi. U njihovi vreme kuće nisu bili krovovi kod nas, bilo su one proče gore i jeli, ljudi gore sjede kao poseban sprat. Iskoriste, znači mi to pokrijemo gore. I nikome ne koristio, tako? Kod njih nije, kod Arapa oni to otkriju, nemaju krovova. Nema snijega, nema. I ti kada se pokreneš, ti vidiš, znači gore, izišla čerke, majke, ili tako gore, odaju i onda vidiš ono što ne bi smio vidjeti, pa kažu, on je pod emanetom. On je pod emanetom. Pa mu jezinu, je najbolje šta? Da bude slijep, ja. Tako je bio Ibn Mektum, je bio slijep. Da bio mojezin i bio slijep? Jes. Bio je mojezin i bio je slijep. Ko će mi kazati šta je definicija ashaba? Ko te neko pitao, sretne te neko nauci, kaže, reci mi, mi smo čuta ono što je sahabe, sahabe, ko je to ashab? Kako bi ti rekao čovjeku definiciju ashaba? Ljudi koji su živeli, kad imamo... Onaj, čakaj, sam bolak. Onaj koji je sreo... Čuo. Ebu Džehra se sreo sa njim. Oni koji primili islam. Definiciju. Čovjek koji je došao poslaniku, primio islam i čuo ga šta govori. Čuo ga šta govori. Čuo, mora da ga čuje, a ne, nije uslov da se vidi. Nije uslov da se vidi. Znači mora slušati poslanika sa ozirame. I, jer ovdje ovaj, Ibn Mektum, kada je primio, on je bio slijep, on je vidio poslanika sa ozirame. Znači to bi dobro. Dođe čovjek koji vidi, a ne čuje. Glup. I rasta. Znači čovjek da vidi ili da čuje poslanika sa osrme, tamo ga ne vidio, znači ovaj da je bio njegov vrijeme primio islam i da čuje, znači tamo ga ne vidio, znači zbog opravdanja, na oprostom hađu ljudi se okupilo poslanika, ne vidi da može doći, čuje glas, nakon toga ode, znači ovaj, to su sve ashabi poslanika sa osrme. Dobro. I došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će mujezin imati najduže vratove na sudnjem danu. Znači imat će duge vratove, to će biti njima odlika.
I zato danas učenje ovih jezana preko kaseta, to zbelaj. CD-eva. CD uči, ovaj, spriječio si ljudima veliku nagradu. Znači, rekao, učio jezan i da ima, znači, tu odliku. A pored toga se omrtvio i sunnet. Jer, znači, ezan je ibadet, za ibadet treba nijet. A ovi, pored njihovog napretka velikog, još nemaju CD-eve koje nijet. Jeste vidjeli da kupujete CD da piše CD? Nema CD nije to. I ti pustiš CD da uči, to nije ezan šerijatski. Ti si ima ezan, ezan je učio, a to nije ezan. Šerijatski to nije ezan. Znači, to se tretira ezanom, pa treba ponoviti ezan ponovno. Jer za ezan treba nijet. Jer kad bi čovjek ovaj, znači, učio nešto, ušao u džamiju, vidio nešto u sljedeću je korijen, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. I onda pogleda na sahti i ide vrijeme na ezanu. I nastavi da učiti. Ašhadu en la ilaha illa. Je li učio ezan? Zato što nije imao šta? Nije. Pa nijet mora biti prije čega? Prije djela. Vrijedi li nijet posle djela? Ne. Posle djela ne vrijedi nijet. Nema nijet, znači posle urađenog djela nema nijet. Osim Allah, dragi, u iznimnim slučajima gdje ima pravilo gdje može i posle nijeta biti djelo. I to sam slučajno spominjao. Kao recimo čovjek se zakune. Kaže, Allaha mi, neću ući nikad u komšinu kuću. Je to zakon? Jest. Allaha mi, neću ući nikad u komšinu kuću. I kad se zakne, onda kaže, inša Allah. I uđe. Je li prekršio zakon? Je li prekršio? Nije. Nije prekršio. Ali inša Allah došlo, je došlo taj nijet. Inša Allah došao prije djela, posle djela. E, vidite kako može nijet vidjeti kada i poslije. A to su iznijene situacije, znači ovaj gdje nije, znači može vidjeti kako se djeli. Dobro. Kaže poslanik sa osvijem od iskoga, vidiš imam i domađi da je kutni. I pojačo ga je, imam ovog i šeha Bani, kaže da je dobar. Čak kaže da je vjerodostojan od Ibn Omara, da je poslanik sa osvijem rekao, ko uči jezan 12 godina, obećan mu je džennet. I bit će mu upisano za svaki ezan 60 dobrih dijela, za svaki kamet 30. Iako su neki učenjaci prigovorili o hadisu. Neki su učenjaci prigovorili da će ove hadisu. I došlo od hadisu Elbera ibn Haziba, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao od Ebu Umame, Allah i njegovi meleki donose salavate na prvi saf. A mojezinu će biti oprošteno dok ne dopine njegov glas. I sve što je svježe, znači i suho će mu potvrditi, znači ono što je učio. I kaže, on ima nagradu svih onih koji kanju i sa njim. Ja bi zvonio braća, znači tiže djece da moraju, čija djeca su ovdje, moraju znači pripazna djeca, vas poživi. Pošto ometamo, znači ovaj sve prisutne, a ja znam da je možda malo neugodno s djecom, da je teško, ali da pripazite malo da se potvrdite, da ih smijete. I kaže, ima nagradu svih onih koji planuju sa njim. Zato što je, kako smo kazali od isprije toga, je dalo, herik je fajn, je li tako? Onaj ko uradi neko djelo, on je kao onaj koji je, ko ukaže nekome na djelo, je kao onaj koji ga je uradio. Jesu. I prenosi Buharija od Abdullaha ibn Abdurrahmana Bebi Sasa, kaže, rekao mi Ebu Sejd al-Hudri, kaže, ja vidim da si ti čovjek koji voli sitnu stoku i često se nalaziš u pustinji. Kaže, kad budeš sa svojom stokom, prouči, kaže, pa dođe vrijeme namaza, kaže, prouči ezan i podigni svoj glas. Kaže, neće čuti ništa, da će čuti ništa ni od džina, ni od ljudi, a da ti neće se doći na sudnjem danu. Kaže, čuo sam to od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I došao u hadisu Ibn Huzejme da je rekao, nećete čuti ni drvo, ni zemlja, ni kamen, ni džin, ni čovjek, a da ti neće posvjedočiti. Pa je Omer zato govorio, kaže, ja da mogu biti i halifa i mojezin, kaže, bio.
a ne mogu obadvoje, teško je obadvoje, jel tako? Halifa mu je veća obaveza bila da bude, pošto od, izabran gotovo je, a u protivnom bi bio mujezi. Protivnom bi bio mujezi. I došlo je kod Ibn Huzejmi, kod Hakima, sa dobrim lancem pronostavca od Ibn Musa al-Ašari, da je poslanik sa osam rekao Allah će poslati dane na sunnjem danu onako kakvi jesu bili. I poslaće, kaže, petak, a on sav okićen oko njega ljudi, kao što se okupio oko mlade, kad se udaje. Ja tako, žene kako se okupe oko mlade, znači kada je udaje, tako, onda se, kada je prose, kada je izvode, tako, iz kuće, onda se znači okupe oko, nije ko kod nas ovaj, čovjek se ženi, ne znaš je li dženaza ili je svadba. Pošalje čovjek ženi kartu iz Njemačke, dođi vam u gore, on ju ženi i pošalje kartu da ona dođe avionom. I onda on ju dočeka na aerodrom. A ako zakasni, sat dva onda je radio prekovremeno, je li tako? Nije došao na vrijeme ni na aerodrom, nije došao na vrijeme da je primio, je li tako? Nego znači čovjek kada se ženi treba da dođe na koljena da isproštiš. A ne ti dođeš kore kakav gazda, pokusaš na vrata iz, pa tako, odmazit mladu. Kaže se ovdje, petak će doći posebno, znači ukrašen tako, kaže i osvjetljavat će ljudima. Njihova boja će biti kao boja snijega, a miris kao miris miska. Ulazit će, kaže, u brda koja su puna kjafura. Znači, brda koja su puna kjafura, to je, jeli, vrsta mirisa. Kaže, neće se sa njima, neće, kaže, u njih gledati, ni ljudi, ni džini, a kaže, će spustiti glave. Gledaju u njih, znači pogledim se u kuće, koliko gledaju te ljude, te skupine ljudi koji su došli. Dok ne uđu u džennet, kaže, niko neće sa njima se miješati s tim ljudima, niko ne može prići, to je posebna skupina, osim, kaže, mu jezini koji su učili ezan, a nisu za ezan uzimali nadoknadu. Posebna skupina ljudi. Mojezini koji su ljude pozivaju u džamije, oni znači uzimaju jel tako, tako jel tu nagradu. Ovo znači bilježi imam Hakim ibn Huzejmi, hadis ima dobar lanac prenosilaca. I bilježi imam Ahmed i Ebu Dawud i Nesai sa ispravnim sanedom od Osmane ibn Ebila Asa radijallahu anhu da je rekao, kaže Allah posljednje, kaže učini me, kaže da budem ja predvodnik ome narodu, da ih predvodim u namazu. Kaže ti si im predvodnik, kaže uzmi sebi mojezina koji ga uzima nadoknadu za ezan. I bilježi imam Ebu Dawud i Nesai sa ispravnim lancem prenosilaca od Ukbeda ibn Amira, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Allah se čudi, pazite, Allah se čudi čoban koji popne se na šazijetu bil džebel. Šazije, to je brdo na brdu, imate brdo i onda na tom samom brdu imate još jedno uzvišenje. Popne se, znači, na najviše mjesto, kako je sunnet da se uči ezan, kaže, potom prouči ezan i klanja. Prouči ezan, znači, zato, braće, čovjek, gdje god, nemoj nikad popustiti ezan. Uk svoj klanjaš, uči ezan. Ne klanjaj bez ezana. Na parkiralištu staneš, ezan prouči na parkiralištu. A, gdje god, znači, idu aerodrom, naravno staneš i proučiš ezan, na kojem spremu aktivu, proučiš ezan. Kome smeta, može izaći. Kažeš, imaš planinu, možeš skočiti na glavu, a imaš i rijeku, možeš ugušiti. Ti sebe odaberi, ja ti ne branim ništa, ali ja ezan učim ovdje. Ovdje se uči ezan. I najbolje učenje ezana je tamo gdje ljudi ga ne uče. Nije to provokativno, ti sad učiš da provociraš nego. Ne, ja protivno bi ja svako 3 minuta učio ezan. Da tako provocirao nekoga. Ne, došao na namasko vrijeme i ja proučim ezan svoj, ne moraš da te čuje cijeli aerodrom, a nekad te čuje pola. Znači, proučiš ezan i klanjaš namaz, nemoj se stiditi. Imaš veliku nagradu tu gdje niko Allaha, gdje ljudi griješe, najmanje Allaha spominju, ti spomeni Allaha tu. Allah voli da ga spominješ tamo gdje ga ljudi ne spominju, gdje je svako nemaran. Zato je noćni namaz posebno nagrađen. Ti spominješ Allaha i klanjaš mu se dok su drugi, ali tako, u dubokom nekakvom snu, ti spominješ Allaha. Pa je znači to velika nagrada. Kaže ovaj, iziđe, kaže na brdo, znači, prouči, ovaj, prouči ezan, pa kaže uzvišeni Allah, pogledajte, kaže moga roba, proučio je, kaže, ezan i obavlja namaz. Boji me se, kaže, a oprostio sam mome robu i uveo ga u džennet. Prostio, poslanik, kaže, čuva čoban stoku,
Ja Allah, Allah ima čobana koji su po planinama Allahu draži od vama nekakvi koji su pokupili i pare i zvanja i nauke dunjaluka pokupili kod Allaha na vrijedni koliko krilo mušica. Pa je pokornost, pa je ibret i pouka u pokornosti Allahu. Nije u tome koliko si, kakav si fizički, kakvog si izgledan i koliko para imaš, nego tvoja pokornost stvoritelju je ta koja te diže kod tvoga stvoritelja za želju ili te spusta na niže drže. Pa je pokornost stvoritelja za želju, znači najbitnija stvar o kojoj čovjek treba razmišljati, a nema sumnje da su mjesta, znači Allahove kuće, džamije, ovaj, u tom pogledu, znači da imaju posebnu vrijednost i da čovjek ne treba, znači, biti nemaran prema Allahovim kućama. To bi bilo nešto što smo prije govoriti o džamijama, o Bahta, Adana, Musabla, Mahmina, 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 i o Sabi, Ejmani. Mi smo imali ovaj, ostavio nešto malo vremena za pitanja, pošto smo imali zadnji put, smo imali ovaj, na zadnjem predavanju smo imali pitanje koje nismo odgovorili. Da tako, Adi? Postavljam ponovo pitanje, da čujemo pitanje, još jedan put. Ja bi... Pitanje koje je ostalo, koje nismo odgovorili. Pitanje je to nijet koji se pravi i za imamom. Da li treba da se kaže klanjam i za imamom? Da li je to u pitanju da se... Znači čovjek koji klanja i za imama, da li mora on nijet, znači nijeti za imama? Da, čovjek kada klanja, on nijeti da klanja i za, u džematu i za imama. To je nijet, znači, ali taj nijet se donosi u srcu. Znači srce nijeti da klanja, da, da klanjaš u džematu i za imama. Jer kako ćeš razlikovati nijet nijet tvoj namaz koji ti sam klanjaš i namaz i za imama? Kako ćeš ga razlikovati? Razgoješ ga, odnosno kako ćeš razgojati svoj namaz iza imama i ponav osobu. Razgoješ ga čime? Nije to, pa nije praći, ima dvije uloge. Nije to se pravi razlika između ibadeta sami, je li podne, je li kindija, je li za imama, nije li za imama, ili li. I razlikuješ između, nije to između adeta i ibadeta. Čovjek jede i ne nije ti ništa. Nije ti samo da neće ništa ostati u sahanu što smije. To mu jedini nije. Znači on kad je vidio to iz presede, kaže ostati ne smije ništa. A drugi nije ti da bi ojačao svoje šta? Tijelo. Ovaj prvi ima adetom jede, mubah mu jede, živio u kod dvore, a ovaj drugi ima nije da ojača tijelo. Dvojica krenu na posao. Jedan ide i kaže nije tim svojim odlaskom da zaradim imetak i da moja porodica nije muhtač da nikome pružaju ruke, nego da im ja zaradim svojim rukama i da ih obskrbim, da imaju da žive. A drugi ide ništa, ne nije ti ništa ide. Je li koji je ovim dvojice griješan? Nije nijedan griješan, samo što ovaj drugi nema nagrade. Ovaj je pomoću adeta došao do ibadeta. Pomoću mubaha došao do ibadeta. Ovaj to drugi nije uradio. Šta je bila razlika u čemu? Nijedan, pazite, nijedan nije više radio, isto se na radnom mjestu. Ovaj dobio nagrade, Allah zna koliki je, ovaj više. Zato čovjek, znači, treba nijetiti sve što je mubah i dozvoljeno, da nijetiš da radiš radi Allaha, da bi time jelo piće odjeća kupce, lijepu odjeću, da ljudi ne kažu da su muslimani neuredni. Želim time da uljepšam sliku islama. Imaš nagradu od Allaha. Kupi sebi lijepu odjeću, ili ovaj žena, kupi sebi lijepu haljinu da se uljepšam svome mužu. Ima nagradu. Kupit ću lijepu haljinu zato samo što sve sestre kupile, nemaš nagradu. A podle kako nijet, šta? Kod mubah, e to su uloge nijeta. Pa su dvije uloge nije. Pa čovjek kada dođe mora znati, znači da li klanja sam ili klanja iz... To, a to je sve mjesto je toga srce. Nema izgovora jezikom. Evo je to nosalije, a i kada je to bi hajda imam. Ne, taj izgovor jezikom, ne. Islamski učenjaci kažu. I hanefijske pravne škole i drugi kažu izgovaranje nije ta. Kako kaže Ibn Džem i drugi, u svim ibadetima je bidat. I na hađu i u svugdje. Znači izgovaranje nije ta. To nije bila praksa Ebu Hanife, niti četiri imama. To su neki učenjaci iz kasnijih generacija, hanefijske i šafijske pravne škole kazali, kada srce u nijetu nije dovoljno jako, čovjek osjeti tu nestabilnost, onda kaže, ponovi to šta? Jezikom ono što je u srcu. A izgovor to jezikom, to nije niko radio. Uprotivno, ajmo ovako. Ti kad daješ sadaku, postoje li mi Sergiju, postoje džume vamo i dajemo sadaku. Treba za sedaku nijeti. Nemaš nijeti, nema sedake. Moraš nijeti. Kad jesi ti izlazi, kažeš, ne ojitu, ne te sadaka.
bijašar juro, ti se nije lahja za vođer, lihada, el miskin, i onda staviš da ste ona, ili si nijetio srcem sada. Srcem nijetio sada, ništa više ne treba. Tako ti isto i namaz, to je nijet. Šta je, braćo, nijet? Nijet je odluka da ću raditi nešto, to je odluka. Tu ne treba ništa da ti sad nešto posebno staneš pa se koncentriše po nekakvim gore sferama, ploviš, kako da ja nijetim. To je musibet, određeni ljudi šta rade sebi, koliko sebe pati nijetom. Nego kaže Ibnu Semin je kazao jednu lijepu stvar, rahimahullah, teala. Znate šta kaže? Kaže, kada bi Allah, da je, kaže Allah, čovjeku rekao, uradi djelo bez nijeta, kaže, to bi bilo nemoguće. To bi, kaže, bilo opterećenje za čovjek, to bi bio musibet. Haj uradi djelo, haj dani Marku sedake bez nijeta. I ti nosiš Marku, i to dok si već ponio i znaš da će dati, to je šta? To je gotovo. Haj dani bez nijeta. Pa ti se slomio. Kako će se te sad izbiti iz glave da će dati bez... E tako došao ti u džamiju, klanio, stao, atestio se, došao, imam uči i kame, ti stojiš iza imama, čekaš da imam da se tekmi, i ti kažeš, ovaj, nemam nijeta. A obrobe, tu si, iza imama si abdestio i nisi prije imama digao ruke i nisi uzeo telefon i pišeš poruku prije toga. Imaju oni koji u namazu pišu poruku. Odgovara. Ovaj. Nisi ništa uradio, nego ti čekaš šta? Tekbir. I kad on se biti, kaže, Allah, to je nijet. Ma ljudi, on sebe satre sebe nijetom. On sebe pocijepa nijetom, kako dođe i stane. Pa uzdisaj, pa ne može, pa opet, pa krene, pa stane, pa po pet puta sam čovjeka gledao pored, pet puta nije ti. Salamu alaikum, salamu alaikum. Presela mi u namaz. Stane, stane, mislim. Allah, Allah, Allah. Nije ti. I opet stane, to je šetansko poigravanje. Nije ti, došao si tu, znaš kao što si dao pet maraka, sad je došao si tu, stao iza imama, poručeni kamer, imam je ispred mene, došao sam na podne. Ja, čak jedan dio uleme kaže, kada bi klanjao ti podne iza imama i ne nijetiš podne srcem, nego nijetiš namaz fars koji se klanja u tom vaktu, kažu ti od ovog će ne moraš nijeti ni taj namaz. Iako neki kažu mora biti tačno određen namaz, ali Ibn Semin kaže ako odrediš taj namaz u tom vaktu, pa šta se klanja u podneskom vaktu? Jacija? On klanja se podne, to je taj namaz kojim tala zaduži gotovo. Jer subhanallah, kako je braćo Allah, kako je islam vjera? To je takva vjera priroda jednostavna da ti sa naslađivanjem da je primjenjuš. A imate ljudi, znači on je sebi napravio, kad mu kažeš treba abdestiti, treba klanjati, znači njemu kad spomeneš abdest, on je sve okupa uznojujući. Jer on ode u abdesan i po sahat vremena abdesti čovjek. Meni došao jedan, kaže, hajde molim te, kaže, sa mnom vidi, kaže kako je abdesti. Hajde, i ja sa njim siđem i abdesan u džami, i on stao, i on perje. Ja ga, kada on, ja ga zaruku, rekao, završeno, gotovo. Kaže, nije gotovo. Neće. Ja ga vučem, ja, jednu stranu, on drugu. Ne, nije, kaže, pusti. A on je mene poveo da ja njemu pokažem kako se abdesti, u stvari da vidim da li on abdesti ispravno i da li to može tako ostati po pola sahata ovdje sam. Ja ga vučem na jednu stranu, on na drugu. I ne da, kaže, nije, kaže, ne, nema kad neću, molim te, ne trebaš, ja znam kako ću. I opet, gore dole, znači. Sam sebe opteretio življiv, nemaš pa te znači. Jednostavno, ruku, samo uvod umočiš i da izvadiš nakon toga. Samo si umočio uvod i izvadio. Nisi nikako trljao po njoj. Po većini učenjaka, mimo šafijski učenjaka, ima šafijski. Samo šafije, on je proste maliki, nije šafije, maliki. Šafije i hanbelije, hanefije kažu da je samo da dođe voda. Kod malikija mora biti trljan, jedino kod njih, kod drugih ne mora. Ispravno je da ne mora biti, samo dođe da voda dođe. Što se onda opterećuje, što se ovaj peri nogu, pa peri. Gotovo, oprosi, više došla voda, pokošen svaki dio tijela, prođeš prstima između prstiju i završen. Pa se čovjek ne treba znači opterećavati. Jer tako isto je pitanje nijeta, ljudi se znači opterećavaju. Jedan je od njih došao i kaže, ne vojitu ne salije lillahi ta'ala, pa je rekao, kaže, eda'en, treba reći, eda'en, iktida'en bihadal imam. A on je rekao mjesto eda'en, rekao je eza'en, pa je mjesto da li zgore zal. Neko je da je rekao, obavljajući ga u vaktu, radi Allaha, rekao je uznemiravajući. Kaže ovaj planina, jeste, kaže, uznemirio si Allaha i postanika i meleke i panjače. Sve su uznemirio svojim riječima.
Pa je, znači ne treba, a čovjek ako već nije ti u sebi naučio je tako, neće da mijenja, onda neka ne izgovara to na glas, neka izgovara tiho da sam sebe čuje. Znači da ne ometa drugi, ali izgovaranje znači definitivno nije ta riječima ne treba i to nije znači bio sunnet, niti je to rekao niti Ebu Hanife, niti Malik, niti Šafija, niti bilo kod imama da je to kazao da je to sunnet, nego kasnije niti učenjaci kaže Mugali, kazali su kad čovjek ostaje u srcu da je da mu je nestavila nijet, onda da ga potvrdi čime? Riječima, jesno. Što su kazali? Iako i to ispravno da ne treba, jer ono što je u srcu, to je dovoljno, jesno. Jedno pitanje, vezi mujezina koji ne traži nagradu, a u našim džamijama, u Bosnu, u Sanđešu, mujezinu određuje islamska zajednica, šta je on dobio plaću za to. Čovjek koji dobio plaću platu za nešto što radi iz razloga što je ovaj, znači, zauzet tim poslom i tako dalje. Molim Allah za želja da ako čovjek, ako nema znači, nikoga ko bi došao da radi to dobrovoljno i nema stanje, jer danas je teško čovjek osim nekakvom penzioneru, jel starijem ili slično tome, ovaj, da čovjek dođe da svoje vrijeme posveti, dolazi pet puta da uči, ja znam, to je teško. Pa ako bi čovjek dolazio, znači radio to, ovaj, a nema drugog, i radi to, uzima nešto za tu nadoknadu, on ima jednu nagradu, ali sad nagradu ima mujezina koji uči jezan bez naknade nema. Znači on uzima nešto. Iako čovjek nije zabranjeno znači da to uzme, ako nema znači nikoga ako bi to radio dobrovoljno, ovaj, za neke od tih stvari znači mogu se uzeti nadoknade kao poučavanje Kur'ana i slično tome. Dobro, pitanje kaže, poštovani brate, možete vam nešto reći o sunnetskim mesečidima koji kod nas na Kosovu pojavljuju kao pečurke posle kiše u kojima ima su imami i hatibi, ljudi koji nemaju nikakvog šerijetskog znanja, kako se treba zauzeti, kako se ponašati. A, ne treba, sunnetske mesečide, kako se nazivaju sunnetski mesečidi, a nisu sunnetski mesečidi, tako se sunnetski mesečidi ne prave, ne treba posjećivati, ne treba u njih ići i nije sunnet ih otvarati. Znači, uz veliko poštovanje braće koji to rade, koji imaju ispravne nijete, oni žele da pomogu sunnet, nijet je s jedne strane u redu i molim Allaha ovaj, da jeli, stiče nijeta, čovjek može imati nagradu po svome nijetu, ali postupak nije ispravan definitivno. Jer ovo nema nigdje, braći, ovo što dešava kod nas, to nema nigdje. Arapski svijet je danas pun, ljudi su prošli kroz generacije, kakvi mesečidi nekakvi posebe. Ljudi su uglavnom u mesečidima gdje su bili imami. Ako tekfiriš te imame, onda je problem druge prirode, onda moramo razgovarati sa drugog aspekta. Ako je tek vidiš, onda je to džamija i dolaze muslimani, mi se trebamo miješati sa ljudima i dolaze sa ljudima i govoriti ljudima i poprosati i pokazati ljudima šta je islam. Ti dođeš i pokazati čovjeku muslimanu šta je islam lijepim ahlakom. Mi smo postali danas ko kadije, volim, još samo nam sablje trebaju da ljude ganjamo po ulicama i da... Ti pokaži svojim ahlakom šta je to lijep islam živ bio. A ne možeš to pokazati ako ti se odvojiš i pobjegneš negdje. Kaži mi ti, tako ti Allaha, ti koji su otvorio džamiju i otišao, koji si sunnet pomogao? I koga si sunnetu poučio? Sunnetski mesečid, fino, razumijem kako hoćeš. Koji je to sunnet koji si ti uradio i uspostavio i nekoga tom sunnetu poučio? Sve što si ti uradio i koji sunnet poučio, to isto ime može uraditi po džamijama. Ne može u svima, ali može u nekima. A gdje ne može, pravi teren da može. Je li tako? Ne moramo biti u džamiji, može biti svoju prostoriju gdje živimo predavanje. Prostorija, ali namaz je u džamiji i hutba je u džamiji, džuma za imamom i ne odvajamo se od našeg društva, naš narod. Ako ne zna poučila, kažemo lijepu riječ, objasni mu, živi bio. A nikako znači da odvaja, poslanik sam nije odvajao mušrika. Došao u Meku, nije se nikad odvajao, tu je uvijek bio i govorio i pričao i kad došao u Medinu i kad se vraćao, i gdje god je mogao da se ljudima miješa, miješao se. Kakva odvajanja? I to isto što radiš u džamiji, ja to mogu, u džamiji ja ne moram jedan bidat raditi. Imam klanja, moje namaz je mama isprava, on ako čini nekakve bidate, ja nisam prisjel, ne moram ni zajednički zikriti, ne moram ni činiti ništa od posebne kakve salavate, uči, ne moram nijet na glas, zbog čega? Pa je dužnost, znači, dužnost je ljudima, braćo, da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko se miješa sa ljudima i trpi njihove zijete, on je bolji od onoga ko se izoluje i ko se povuče. I danas u arapskom svijetu, braćo, džehla ima, koliko kod nas ugosti, ako nema i više. Znadete li, braćo, da ima ljudi koji žive u blizini Mekke, da ne znaju ko je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Može sad neko od vas kazati, o, to je to što se rekao je puno, daj nam dokaz. A tako, imate pravo da ću vam dokaz. Čuo sam šejha, moga šejha učitelja, Ebu Vedim Šurim Hasan Salmana,
Kaže, došao mi je čovjek, bio sam, kaže, u Mekke. I došao mi je, kaže, čovjek od onoga poziv na dobro, to je zla, da je, onaj je muka. I kaže, došao mi je, kaže, kod mene u vatrka i pa smo pričali. Pa sam rekao, kaže, ja sam čuo, kaže, da ovdje u Mekki, da oko Mekke ima ljudi koji ne znaju o islamu nešto puno. Pazi, znači ja vam govorim ono što sam čuo, znači lanac je prenoslaca dobar. Može proći. Znači, kaže, ja sam čuo da stire, da nema ovdje, da ima ljudi koji ne znaju ništa o islamu. Kaže, gdje mi kaže reći ti? Kaže, skoro sam, kaže, otišao, kaže, jedno, koliko reći, 70-80 km od Mekke, kaže, ušao jedno selo, kaže, idemo da ih pozivam, da im govorim. Kaže, pa sam došao, rekao, on me, kaže, jedno, jesi ti, kaže, obavio hadž? Kaže, jesam. Ja sam, kaže, obavio hadž. I bio sam, kaže, u Medini, kaže, i poslanio sam poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Kaže, dobro, obavio hadž, jesam, kaže. I bio sam, kaže, u Medini, i poslanio se, kaže, sa poslanikom, kaže, i svoju ruku, kaže, stavio u njegovu ruku, rukovost, kaže, sa njim. Kaže, kako se ti, kaže, mogao ruku? Kaže, ne bi došao, kaže, i klanio mu, kaže, namaz, predvodio, ja skrezi, sad, on misli da je poslanik imam u džamiji. Pazite, znači, ljudi u džehlu ne znaju. I ja onda, a kod nas ima ljudi koji su na taj kalup, ne mora biti tako, ali tu negdje, a možda ima i takvi, da ne zna ništa o svojoj vjeri, sela ne zna, znači. Bježao je kroz krošume kada je bio rat i vikao merhaba, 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 nije znao dobiti. A znao je da je merhaba, da je to nešto islamsko i merhaba, merhaba. Čovjek ne zna dobiti, ne zna dobro, ne zna reći Allah spasio, ne zna selam, ne zna ništa. I ti onda kažeš ja ću naprijed, pa kakav su niski miši? Trebaš dolaziti u džamiju i sa ljudima, znači, treba se miješati, znači, i ne bi nikom predložio, znači, da ide u takve džamije, jer te džamije neće ostvariti sunnet poslanika, samo mogu, znači, biti, može biti negativan, znači, I kažem, mi smo duže braće da pokažemo ljudima našim lijepim ponašanjem šta je islam. Allah mi je braćao, vjera se ne može, samo malo halamo, vjera se ne može, znači, širiti nego lijepim ahlakom, zapamtite. Kogod hoće da širi vjeru ahlakom koji ne odgovara ahlaku jednog muslimana, nikad nikome širiti davu neće. Znaj, niko od tebe vjeru prihvatiti neće ako budeš bio grub. Ahlak je najbolji način da širiš vjeru. Lijepo ponašanje tvoje, uljudo sa ljudima. Bio najveći mušik, bio uzvišen, Allah kaže, okulu li nas je husna i recite ljudima lijepe riječi. Recite ljudima i mušiku, kaže Ata, i mušiku i ne mušiku, bilo kome recite lijepu riječ. Ja ću vam spomenuti jedan primjer, zato i sa njim ću završiti, samo da vidite šta znači lijepa riječ. Buhari je bilježio svome sahihu da je poslanik, sa osanem poslao jednu vojsku u pravcu Nečda. Pa su zarobili jednog čovjeka koji se zove Thumame ibn Uthab. Thumame ibn Uthab, zarobili. Pa su ga doveli, pa su ga zavezali za džamijski stup. Izmed ostalih džamija je bila i zavezanje zarobljenika. Pa mi došao poslanik, sa osanem, kaže, došao je prvi dan, kaže, e Thumame, šta ima kod tebe Thumame? Kaže, ja Muhammed, indi hajr. Kaže, o Muhammede, kod mene je dobro. In taktul, taktul za demin. O in tafu, tafu an šakir. Kaže, o Muhammede, kaže, ako ubiješ, ubit ćeš onga koji ima krv. To jeste, čija krv je jedna. To je znači, ubit ćeš onga čija krv je jedna. A kaže, ako mi pređeš preko toga, ako mi oprostiš, kaže, oprostit ćeš zahvalno. Pa je odišao poslanicu. Pa je došao sutradan. Kaže, šta ima kod tebe Thumame? Kaže, ako ubiješ, ubit ćeš onga čija krv, a ako oprostiš, oprostiš zahvalno. Sutradan isto pitanje, treći dan isti odgovor. Kaže, oslobodite, kaže Thumame. Pa su ga odvezali, a on je bio predvodnik stanovnika Jemame. Predvodnik stanovnika Jemame. Pa su ga oslobodili. Pa je... Otišao Thumame do prvog bunara. U Medini okupao se i vratio se razred u džamiju. Kaže, ešhedu an la ilaha illallah, ešhedu anna muhammeden rasulullah. Kaže, Allahu poslaniče, tako mi Allah, kaže, nije mi bilo mrže lice od tvoje. A kaže, danas mi je tvoje lice najdraže. Allahu poslaniče, nije mi bilo mrže vjere od tvoje, a danas mi je tvoja vjera najdraže. Allahu poslaniče, nije mi bilo mrže grada od tvoga, a tvoj mi je grad danas najdraži. Allahu poslaniče, kaže, ja sam namijetio da idem na umru, pa me je tvoja ta konjica zarobila, kaže, reci šta da radim. Pa kaže, vidi, kaže, obavio umru. Pa otišao, obavio umru i kada je došao dole u Meku, kaže, a, kaže, Thumame, šta je, jesi promijenio vjeru? Kaže, nisam promijenio vjeru, nego sam primio islam. Tako mi Allaha kaže, neće vam zrno pšenice doći iz Jemame, kože, ako vam dozvoli, Allahu poslanik sa osam. A on iz Jemame je dolazio žito u Meku. Meku nema ništa. Kaže, samo može doći ako potpiše Allahu poslanik sa osam.
protiv nema ništa. Podsrka će to odgledati. A reci mi, Allah ti taj srbavaj, kako je primio islam? Zato što islam bio lijep, došao neko govorio o islamu, o ljepotama Kur'ana ili osoba hlaka. Ne može kogo doći da širi vjeru. Ako ne bude odabrao ovaj put i ne bude se lijepo ponašao i ne predstavi ljudima lijep islam svojim ponašanjem, Allah sve će ubrljati. I najviše danas ljudi ubrljaju ti tako, koji se tako ponašaju. Ti pogledaj kad ti dođe Jehovi svjedok od cara vrata. Hoće da procuri. Da procuri. Od kako se oti... I zato ljudi... Jer čovjek ljudske duše plijeni to šta? Lijepo ponašanje. Pa je to način koji se znači koji treba pozivati, miješati se sa ljudima, govoriti ljudima, pozivati znači ono što će im koristiti. A manca onoga znači što nije, što nisu ni islam slučaj, znači raditi koordinacije, ni to danas neko radi, znači u smislu da je od odvajanja od društva, to nije ispravno, ni u kontekstu Allah, da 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 Allah,